Novak Đoković je dobio dozvolu da odradi trening. Nakon velike drame isprobao je teren u Australiji. Đoković i dalje ne zna da li će nastupiti na Australian Openu, ali je konačno izašao iz hotelske izolacije u kojoj je proveo nekoliko dana dok je čekao sudsku odluku. Novak Đoković oglasio se putem društvenih mreža prvi put poslije današnje presude Federalnog suda u Melbourneu kojim se poništava odluka vlade Australije o ukidanju vize. Zadovoljen sam i zahvalan sam što je sudija poništio odluku o ukidanju vize. Uprkos svemu što se desilo, želim da ostanem i pokušam da se takmičim na Australian Openu. Ostajem fokusiran na to. Došao sam ovdje da igram na jednom od najvažnijih turnira koje imamo, pred nevjerovatnim navijačima. Đoković je podijelio sliku na kojoj se vidi kako sa svojim timom trenira u Rod Laver Areni. On je u srijedu uveče po lokalnom vremenu doputovao u Melbourne poslije dobijanja medicinskog izuzeća za učešće na prvom Grand Slam turniru ove sezone, Australian Openu. Odmah po dolasku ukinuta mu je viza i nakon nekoliko sati ispitivanja granične policije smješten je u hotel koji služi kao prihvatni centar za migrante. Porodica Novaka Đokovića smatra da će mu cijela situacija po dolasku u Australiju samo dati dodatnu snagu. Novak je na slobodi. Novak je bio malo pre na teniskom terenu. On je trenirao. On je otišao u Australiju da se pre svega bavi tenisom, da se bori za sebe, da odigra i da pokuša da osvoji još jedan Australian Open i da napravi još jedan rekord koji tako pomno juri. Đokovićev otac Srđan je istakao da su pravo i pravda pobjedili. To će mu dati dodatnu snagu, jer oni ne znaju ni šta su učinili. Osvojit će još 10 Grand Slamova sad. Da, normalno. On je dobro? On je super. On toliko mentalnu snagu ima da ga ovo nije poremetilo uopšte. Pravda je zadovoljena. Podsjetimo, nakon što je Đoković dobio vizu za Australiju, on i dalje ne zna da li će igrati prvi Grand Slam turnir u sezoni. Postoji mogućnost da ministar za imigraciona pitanja poništi tu odluku i naredi da se teniser deportuje. Sve ove dane trajali su protesti građana ispred hotela u kojem je bio smješten Novak Đoković.